Kompanija Ars, benzinske pumpe, tranzit je špilja. Gorivo vrhunskog kvaliteta. Autogume Sava i Debika uz besplatnu montažu. Originalna ulja, maziva, filteri, autokozmetika i sva dodatna autooprema. Akumulatori Vesna, Varta, Topla i Bosch. Pile, Stil i Husqvarna. Tokom cijele godine plin za domaćinstvo, kućna dostava, lož ulja. Restoran sa domaćim i jelima sa roštilja, a u sklopu kompanije Ars, od sada i kafe bar na autobuskoj stanici sa velikim izborom svih vrsta pića. Autopraonica. Info, benzinska pumpa Tranzit 052-428-540 i 052-428-541, špilja 052-448-155. Kompanija Ars. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković poručio je da će budžetom za narednu godinu, koji bi trebalo da bude na nivou ovogodišnjeg oko 3,5 milijardi maraka, biti nastavljena ulaganja u zdravstveni i realni sektor. Višković je u intervju u Srni rekao da će se raditi na uštedama, odnosno smanjenju troškova od reprezentacije do stručnih usluga, da bi više sredstava moglo biti izdvojeno za investicije i kapitalna ulaganja. Nažalost, zbog pandemije virusa korona, prvi put ćemo imati stavku granta za kompenzacioni fond, jer u suštini iz ovog fonda plaćamo obaveze prema zdravstvenom, realnom sektoru itd. Sigurno da ćemo na toj poziciji imati značajna sredstva, više od 50 miliona maraka, koja će moći da prate i zdravstvo i realni sektor u 2021. godini, kao što smo radili i u ovoj. Rekao je Višković i naveo da je planirano da budžet za 2021. godinu bude usvojen u decembru. Juče je na pravoslavnom groblju kod manastira Moštanica održan pomen i položeni vijenci u znak sjećanja na pogibiju jednog od najvećih heroja odbrambeno-otadžbinskog rata, Miodraga Miće Stanojevića. Vijence su položili predstavnici Prijedorske gradske organizacije, porodice zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila, boračke organizacije Kozarska Dubica, saborci, rodbina i prijatelji. Miodrag Miće Stanojević ostaće upamćen po tome da je sam u oktobru 1991. godine na zapadnoslavonskom ratištu zarobio dva neprijateljska tenka i transportera. Iste godine, 23. novembra, u 21. godini života, gine na istom ratištu, kao poručnik bivše JNA. Po njemu je nazvana jedna ulica u Kozarskoj Dubici. U Republici Srpskoj danas je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Institut za javno zdravstvo Srpske nabavio 20.000 doza vakcina za besplatnu vakcinaciju koje su distribuisane po zdravstvenim ustanovama. Vakcinacija danas teče i u Kozarskoj Dubici. Dom zdravlja raspolaže sa 667 doza namijenjenih besplatnoj vakcinaciji osjetljivih kategorija stanovništva. Prilog pripremila Milena Radmanović. Danas je u Domu zdravlja Kozma i Damjan počela besplatna vakcinacija protiv sezonskog gripa za posebno osjetljive kategorije stanovništva. U ovoj zdravstvenoj ustanovi raspolažu sa 667 doza. Vakcinacija se vrši u higijensko-epidemiološkoj službi radnim danom od 9 do 14 časova, te u ambulantama porodične medicine u Knežici i Međuvođu, potvrdio je tehničar u HES-u Aleksandro Jačimović. Danas je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Što se tiče vakcine, vakcina je četvorovalentna, odnosno štiti od četiri vrste gripa. Pozivamo građane da pristupe vakcinaciji i da imaju što više strpljenja i razumijevanja za sam taj proces, da što se tiče i korone, da držimo razmak. Svi oni koji imaju povišenu temperaturu ili bilo koji akutni simptom bolesti, oni moraju da sačekaju da ti simptomi prođu i da se onda jave na vakcinaciju. Ljudi koji se nalaze u karantinu isto tako moraju sačekati da istekne pa da se onda jave ovdje. Vakcinacija će se još vršiti u ambulantama, u Knežici i u Međuvođu.
Vakcinisanje protiv sezonskog gripa je od izuzetne važnosti, posebno sada u periodu epidemije virusa korona, naročito za rizične grupe građana. Blagojević Milorad, 43. godište. Koje oboljenje imate i jel se redovno vakcinišete protiv gripa? Redovno se vakcinišem, imam malo srčanih problema i krvni pritisak, malo tlak me tira, tako. I pomogne li vakcina, prehladite li se, imate li? Pomogne mi, pomogne vakcina i redovno dođem kad god, može se primi vakcina, ja dođem primi. I preporučujem svakome čovjeku da to odradi. Besplatne vakcine za posebno osjetljive kategorije stanovništva i ove godine osigurali su Fond zdravstvenog osiguranja i Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske. Prava na besplatnu vakcinaciju imaju pacijenti na hemodijalizi, oboljeli od šećerne bolesti, pacijenti liječeni kardiohiruškim metodama, HIV pozitivni, djeca liječena od reumatske groznice sa promjenom na srcu, djeca oboljela od cistične fibroze pluća, zaposleni na infektivnim klinikama, odjeljenjima intenzivne medicine, osobe koje boluju od mišićne distrofije i multiple skleroze, osobe koje su završile sa primanjem hemoterapije, transplantirani i lica sa posebnim potrebama koja borave u kolektivnom smještaju. Iz higijensko-epidemiološke službe Dubičkog doma zdravlja pacijentima skreću pažnju da obavezno sa sobom ponesu medicinsku dokumentaciju kojom potvrđuju da su iz kategorija koje su obuhvaćene besplatnom vakcinacijom protiv sezonskog gripa. Virus korona potvrđen je kod još 412 osoba u Republici Srpskoj od 1073 testirane, a prijavljeno je 27 smrtnih slučajeva, podaci su Instituta za javno zdravstvo. Kada je riječ o zaraženima, 216 je muških i 196 ženskih osoba, od kojih je 61 mlađe, 252 srednje i 99 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta, 80 osoba je iz Banja Luke, 72 iz Bijeljine, 46 iz Zvornika, 36 iz Doboja, a novozaraženih ima u još 35 lokalnih zajednica. U Kozarskoj Dubici su registrovana dva nova slučaja. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 1212, a po zdravstvenim nadzorom trenutno je 12.067 osoba. Pacijenti koji su prelažali virus korona, a potom su bili na pulmološkoj rehabilitaciji, zahvaljujući Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, poručili su da osjećaju značajan pomak u oporavku opšteg zdravstvenog stanja. Fond je podsjetio da je među prvima u regionu počeo da finansira medicinsku rehabilitaciju i za osiguranike koji su prelažali virus korona. Osim zavoda Miroslav Zotović, pulmološka rehabilitacija za oboljele od virusa korona, ali i za druge pacijente, omogućena je i u zdravstveno-turističkom centru Vrućica u Tesliću. Fond je podsjetio da je od novembra omogućio produženu medicinsku rehabilitaciju i za osiguranike koji su prelažali infekciju virusa korona, poslije bolničkog liječenja po preporuci nadležnih ljekara. Rehabilitacija se može odobriti u trajanju do 28 dana, a moguća je obnova rehabilitacije u trajanju do 14 dana. Biro vlade Republike Srpske za odnose s javnošću otvorio je Viber zajednicu sa informacijama u vezi sa pandemijom virusa korona u Republici Srpskoj. U Viber zajednici COVID-19 u Republici Srpskoj moguće dobiti tačne i pravovremene informacije u vezi sa epidemiološkom situacijom, preporukama i mjerama za zaštitu zdravlja građana i podršku privredi u Republici Srpskoj. Iz biroa podsjećaju da su aktivni nalozi vlade Republike Srpske na društvenim mrežama Facebook, Twitter i Instagram pod nazivom Vlada Republike Srpske. Udruženje Mladih Fokus završilo juče podjelu brašna i zaštitnih maski koje su dobili kao donaciju od udruženja Pomozi.ba iz Sarajeva. Ukupno smo podijelili 1250 kg brašna i 500 zaštitnih maski na području grada i sela Bijakovac, Verija, Joši, Klekovci i Međeđa, saopšteno je iz ovog udruženja. Porodice do 4 člana domaćinstva dobile su po jednu vreću brašna 25 kg i 10 maski, dok su porodice sa više od 4 člana dobile po dvije vreće brašna i 20 maski. Volonteri Fokusa su u našoj opštini obišli 41 domaćinstvo i 113 osoba kojima su uručili brašno i zaštitne maske.
U humanitarnoj akciji Hljeb za svaki dom, koje sprovodi udruženje Pomozi.ba iz Sarajeva. Planirana je podjela oko 100 tona brašna najugroženijim kategorijama stanovništva u Bosni i Hercegovini do kraja godine. Najmanje 4000 porodica iz svih krajeva Bosne i Hercegovine dobit će po 25 kg brašna ili više, kako bi svaki dan na stolu imali svježe hljebe. U ime svojih korisnika, Udruženje Mladih Fokus zahvalilo se donatorima na donaciji i uspješnoj saradnji, kao i dubičkoj firmi Mlijekoprodukt na prevozu donacije iz Bihaća. Ministarstvo porodice, omladine i sporta Republike Srpske nastavit će sa realizacijom kampanje Volim Srpsku, čiji je cilj promocija mladih koji su ostvarili uspjeh u Srpskoj, gdje žele da grade svoju budućnost. Putem spotova koji će biti emitovani u sredstvima javnog informisanja, mladi volonteri, sportisti i studenti šalju poruku vršnjacima na koji način su ostvarili svoje rezultate i motivišu ih da se trude, vrijedno rade i ne odustaju od ostvarenja svojih ciljeva, navodi se u saopštenju resornog ministarstva. U ovoj instituciji ističu da je namjera da se kampanjom promovišu uspješni i ostvareni mladi ljudi kao pozitivni uzori s ciljem izgradnje zdravog društva, te da se dugoročno utiče na poboljšanje slike u javnosti kada je riječ o sveukupnom ambijentu u Republici Srpskoj i mogućnostima da se pojedinci ostvare na profesionalnom i privatnom planu, izgrađujući stabilnu i srećnu porodicu. Kampanjom Volim Srpsku obuhvaćeni su najbolji među nama, oni koji će uz adekvatnu podršku izgraditi još uspješniju i prosperitetniju republiku, navodi se u saopštenju. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja svetog mučenika Stefana Dečanskog Mratin dan. Sveti mučenik Stefan Dečanski, kralj srpski, sin je kralja Milutina i otac cara Dušana. Svoj vijek proživio sveti Stefan kao pravednik i mučenik i tako ga je iskončao 1336. godine sa svetim Savom i svetim knezom Lazarom. Sveti Stefan čini trojstvo najmudrijih, najpožrtvovanijih i najblagorodnijih ličnosti svetitelja koje je dao srpski narod. Prosječna oktobarska plata u Republici Srpskoj nakon oporezivanja bila je 964 marke i nominalno je manja od septembarske za 0,1%, a realno manja za 1,1%, podaci su Republičkog zavoda za statistiku. Najviša oktobarska plata nakon oporezivanja u Srpskoj od 1451 marku bila je u oblasti finansijske i djelatnosti osiguranja, a najmanja od 664 marke u građevinarstvu. Prosječna oktobarska bruto plata u Srpskoj iznosila je 1494 marke. Cijene proizvoda i usluga koje se koriste za ličnu potrošnju mjerene indeksom potrošačkih cijena u oktobru ove godine u odnosu na isti mjesec lani u prosjeku su niže za 1,9%, dok su u odnosu na septembar u prosjeku više za 1%. Najveći godišnji rast cijena u oktobru od 3,4% zabilježili su alkoholna pića i duvan, zbog viših cijena duvana od 3,9% i piva od 3,1%, dok je najveći pad cijena na godišnjem nivou od 11,5% bio kod prevoza zbog nižih cijena goriva i maziva. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo 36 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 10 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 67%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Da li vaš automobil ispunjava tehničke uslove i normative za bezbjedno učešće u saobraćaju, provjerite odmah. Nudimo vam kompletnu uslugu registracije i tehničkog pregleda za putnička tereta i priključna vozila, radne mašine i traktore uz najsavremeniju opremu i u najkraćem mogućem roku. Info. Tehnički pregled 052-225-212. Bileternica 052-225-213.